U organizaciji Međunarodne srednje škole u Sarajevu od 18. do 24. januara u kampusu na Iliđi održan je 10. Infima zimski kamp koji je okupio 140 nadarenih matematičara i fizičara iz bosansko-hercegovačkih osnovnih i srednjih škola. Među učesnicima su bili mladi iz 25 gradova sa područja cijele Bosne i Hercegovine. O kampu razgovaramo sa jednim od predavača, Senadom Isakovićem, i jednim od učesnika kampa, Borisom Velaševićem. Dobro vam jutro, dragi gosti, i dobrodošli u jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro. Vama i vašim gledalcima. Evo, kamp je trajao 6 dana. Okupio je, kako sam već rekla, 140 nadarenih matematičara i fizičara. Šta su, evo, gospodine Isakoviću, radili učesnici kampa tih 6 dana i kako je u stvari izgledalo njihovo druženje? Pa za ove 6 dana učesnici su se kampa prije svega međusobno poznavali, družili, razmjenjivali svoje iskustva, mišljenja, a to sve kroz nauku. Kamp se sastojao od više segmenata. Jedan segment je svakako bio taj naučni, na kojem su oni prisustvovali predavanjima koje su bili predavači organizovali, i koja mogu da kažem da su bila vrlo kvalitetna i korisna, nadam se. A drugi dio kampa je svakako bio druženje takmičara na kojem su oni razmjenjivali svoje iskustva, poznavali se. Da. Učesnici su imali priliku slušati predavanja bivših takmičara koji su sada uspješni studenti na bosansko-hercegovačkim, ali i svjetski priznatim univerzitetima. Borise, kakva su tvoja iskustva sa kampa? Šta je bio najzanimljiviji dio kampa? Pa, meni je lično najzanimljiviji dio kampa bio upravo to druženje. Ja sam iz Sarajeva, živim u Sarajevu, ali ja svaki kamp dolazim u internat samo da bi mogao da se družim da više vremena provodim sa ljudima koji imaju slične interesovanja kao ja. Iako mi najmanje vremena pričamo o matematici, ali eto, to je nekako doživljaj kada... Koliko se onda nauči u svemu tome? Pa nauči se puno jer imamo i predavanja pored toga. To je taj drugi aspekt naučni i to je nekako drugi motiv da mi naučimo nešto kroz ta predavanja koja su stvarno vrhunska i usavršimo svoje znanje. Da. Evo, Senade, čuli smo da imate svakako pozitivna iskustva, evo, i od učesnika, ali koliko ovakvi kampovi pomažu u daljem razvoju mladih ljudi? Pa ja mogu da kažem da su oni vrlo bitan segment naučnog razvoja kod svakog mladog čovjeka. Prije svega zato što ovi kampovi nude veliku konkurenciju. Dakle, oni imaju na kampovima jaku konkurenciju, samim time žele da rade više. Mogu da se usporede s nekim drugim. Mi pored toga što organizujemo predavanja, organizujemo i testove, recimo svaki dan. I oni mogu da vide tačno na kojem su nivou u odnosu sa ostalima i onda mogu da mjere svoj napredak i da vide dok njevo to naučeno dostignuće. Evo, spomenuli ste testove, dakle svakodnevno nakon predavanja učesnici su radili trosatne testove iz svojih oblasti, rezultati su sumirani i najbolji među najboljima su dobili zaslužene certifikate i nagrade. Borise, jesu li testovi bili teški? Testovi poprilično teški. Preteški. To nije svaka grupa 3 sata, to se razlikuje između 3 sata, dok ove olimpijske grupe radi do 4,5 sata testove, tako da je 4 zadatka. To su testovi velike težine. Da li si ti bio među ovim najboljim? Pa gledajte, ja sam drugi razred koji radi testove za 4. razrede, tako da to je poteško. Nisam ovaj kamp, a sljedeći kamp. Da, imaš motivaciju uglavnom za sljedeći kamp. Senade, jesmo li svjesni važnosti okupljanja mladih intelektualaca te davanju podrške? Koliko generalno ovakvih okupljanja imamo u Bosni i Hercegovini? Pa ovakve okupljanja vrlo malo, ja bih rekao. Mislim da ovo se treba broj okupljanja ovakvih povećati i što veći broj mlade ljudi uključiti u ovakve okupljanja. To jeste i primarni cilj ovakvih kampova, da omogućimo priliku svim mladim zainteresovanim ljudima iz Bosne i Hercegovine, učenicima osnovnih i srednjih škola, da dođu na jedan ovakav kamp
i da vide stvari na koji sve način mogu da poboljšaju svoj napredak, na koji sve način da jednostavno da im omogućimo da prošire sve vidike. Imate li za vaše zimske i ljetne kampove podršku institucija vlasti? Pomažu li oni ovakve aktivnosti? Pa uvijek nekako gledamo da to bude u saradnji, možda sad da obavestimo društvo fizičara, društvo matematičara. Što se tiče podrške vlasti, neku finansijsku podršku do sada veću nisu imali. Imali smo finansijsku podršku od par privatnih firmi, ali se nadamo u budućnosti, pošto imamo planove da organizujemo i neke veće možda manifestacije međunarodnog karaktera, da ćemo imati svakako podršku vlasti i bilo bi nam zadovoljstvo da se vlast uključi u rad na nas, mladih ljudi. Osvojene brojne medalje kako na regionalnim, tako i evropskim i svjetskim takmičenjima jasno pokazuju da itekako imamo talentovanih mladih ljudi u raznim oblastima, pa i matematike i fizike, ili tako. Na koji način oni mogu doprinijeti lokalnoj zajednici, ali evo možda i poslovnom svijetu, Senade? Pa, recimo, pre svega, ovi kampovi omogućuju druženje mladih ljudi sa već iskusnim takmičarima, ali ne samo takmičarima, sa iskusnim ljudima koji su već nešto postigli u svojim poljima, u svojim oblastima i svakako da mogu doprinijeti. Njihov doprinos i značaj je ogroman i veliki. Recimo, neki od bivših učenika koji su nekad prije možda neki 6, 7, 8 godina pohađali ove kampove, sada su profesori ili asistenti na nekim prestiglim svjetskim univerzitetima izvan Bosne i Hercegovine i oni svakako nama kroz saradnju prenose iskustva, međunarodna iskustva koja su svakako velikog značaja. Boris, iz svog iskustva, zašto je dobro biti dio jednog ovakvog Infima kampa? Pa, dobro je biti jer prvo, ako smo matematičari, nema nas puno matematičara, mi se možemo onda nekako, svi se tu skupimo i razmjenjujemo naše iskustva, pričamo, a drugo, predavanja su vrhunska, možemo se dosta usavršiti i ako nekog zanima matematika ili nauka generalno, ovo je pravo mjesto za njega. Naredni kamp je ljetni Infima kamp koji će se održati u avgustu, je li tako? Naredne godine šta će se dešavati na tom kampu? Jesu li pripreme već počele? Pa planirano se da se održi u avgustu. Pošto ovaj kamp nedavno završio, pripreme još uvijek nisu počeli, ali svakako imamo u cilju da to što više masovimo i da omogućimo što većim broju učenika da prisutuje tom kampu. Borise, ti ćeš također biti vjerovatno dio narednog kampa. Da, dobro. Evo ništa, hvala vam, dragi gosti, na izdvojenom vremenu. Zaista mnogo sreće i uspjeha u daljem radu vam želim. Hvala.